السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Husur kaže da je obećani Mesija, alejhi selam, kaže u jednoj strofi svoje poeme: to jest u prevodu: vrijeme kroz koje muslimani prolaze ili su prolazili u to vrijeme, ljudi koji su se brinuli za muslimane, koji su bili zabrinuti za muslimane, za njih je to bio izuzetno uznemirujući period. Hiljade muslimana su prešli u kršćanstvo u to vrijeme i prema govoru časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem njihovo stanje je bilo takvo da kao da je vjera se uzdigla sa zemlje do najudaljenijih zvijezda. Prividno muslimani nisu niti su imali vjere, niti su u sebi imali stvarnost islama. Ljudi koji su bili zabrinuti za islam očekivali su da dolazak Mesije, reformatora, i ova lađa islama koja je utonula trebala je biti potpomognuta. Jedan Hazret Tidžan Sab je bio među njima. Njegova popularnost se proširila nadugo i na široko. On je imao mnogo sledbenika zbog njegove plemenitosti. Jedan put je Maharadža, upravljač džamua, pozvao ga je i rekao: dođi ovdje i moli Boga za mene. Međutim, on je odbio i rekao je: ako hoćeš da tražiš dove, onda ti trebaš doći k meni i pitati me. U svakom slučaju, bilo je dosta ljudi visokog položaja, imali su sljedbenika. I ovaj Ahmadžaj Sahib imao je veliku ljubav i vezano s obećanim Mesijom od samog početka. Iako u to vrijeme obećani Mesija alejhi selam nije iznio nikakvu tvrdnju, i prije tvrdnje obećanog Mesije ovaj čovjek je umro prije nego što obećani Mesija iznio svoju tvrdnju da je Mesija. On je taj koji je rekao u to vrijeme, rekao je jedan put obećanom Mesiji: mi smo pacijenti, bolesni ljudi. Mi pogledamo u tebe, čekujemo da ti trebaš biti obećan Mesija. Kao što sam rekao, obećan Mesija alejhi selam prije nešto iznio svoju tvrdnju, ovaj čovjek je umro. Međutim, bio je siguran da je Hazret Mirza Ghulam Ahmad bio taj Mesija. Jer on je savjetovao svoje sljedbenike i rekao: kad god čujete tvrdnju da je on taj, trebate vjerovati u to. U svakom slučaju, ljudi koji su imali duhovne mudrosti
i pronicljivost. Oni su vrlo dobro znali da onaj koji može pomoći islam je obećana Mesija, to je Hazret Mirza Ghulam Ahmed Iskadiana. Jer pisanjem knjige Brahini Ahmedija on je suprotstavio se protivnicima islama i proizveo je takvu literaturu koju protivnici islama nisu mogli da odgovori na to. Do vremena njegove tvrdnje veliki učenjaci Indije vjerovali su u činjenicu i divili su se njegovom radu. Međutim, uz odobrenje Allaha dželešanu on je onda iznio svoju tvrdnju. Onda je upravo ova ulema, ovi učenjaci zbog svojih vlastitih nekih ciljeva oni počeli su se da mu se suprotstavljaju. I do danas ova sebična vrsta takozvane uleme se suprotstavljaju obećanom Mesiji. I općenito muslimani u svojim srcima suprotstavljaju se obećanom Mesiji i zajednici koju je on osnovao. Obećani Mesija alejhi selam je u svojim pisanjima, u svojim govorima i skupovima dao je toliko mnogo argumenata i dokaza da je on od Boga, da ga Bog odredi za tu zadaću. U skladu sa vremenom dolazak obećanog Mesije je bio predskazan. I isto tako potpora i pomoć u njegov prilog od Allaha dželešanu, on je rekao o tome ljudima da on uživa Božju pomoć, ima Božju pomoć i potporu. Međutim, ljudi koji su bili jasni, bilo im jasno u glavi sve to, oni su ga prihvatili brzo. Međutim, koji su u svom srcu imali zlobu i sebično osjećanje, nisu razumjeli poruku. U ovo vrijeme Huzur kaže riječima obećanog Mesija alejhi selama: ja ću predstaviti određene argumente koje je on spomenuo, opisujući ovu stvar da u islamu ukorijenile su se određene novotarije i ulema i drugi vjerske vođe imaju neko vlastito svoje interpretacije, tumačenje. Jako je mnogo novotarija koji su se ukorijenili među muslimanima i muslimani su se udaljili od religije. I druge religije, pogotovo kršćanski misionari, imaju puno planova i napadaju islam. On je također rekao predskazanje u pogledu ovakvih okolnosti je Allah dao i njegov poslanik, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I također radi oživljavanja islama, dolazak nečiji također je dato, Allah dao predskazanje o tome i Allahov poslanik, časni poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Opisujući ovu stvar, on kaže: ako neko može napustiti ovu tvrdnju u stranu, ali gledajući na ovu stvar, ako hoćete da me poreknete, morate onda pustiti da islam ide iz vaših ruku, jer lažna osoba, on kaže, ja vam uistinu kažem, u skladu sa predskazanjima koji sadrži časni Kuran, Allah dželešanu je s ciljem da usavrši svoju religiju islam i časni i predskazanje časnog poslanika se ispunilo upravo u moje vrijeme, u skladu sa Allahovim predskazanjem, i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je dao radosne vijesti o tome. Allah je tako zato utemeljio i osnovao ovu zajednicu, ovaj poredak. Ovo je dokaz da Allah dželešanu i njegov poslanik, šta god su oni rekli, to se obistinilo, to je bilo istina. Nepravedna je osoba koja sve ovo negira i poriče. 1903. on je dao ovaj proglas i rekao je u pogledu moje tvrdnje: prošle su 22 godine i uvijek je Allahova pomoć bila uz mene. Da sam ja lažov, zašto Allah nastavio da me pomaže? I drugo, on je rekao:
Ovo je potreba vremena. Svi ljudi vjeruju da u ovo vrijeme Mesija treba da dođe i postoji potreba. Ako ja nisam tu, onda predstavite nekoga drugog. Ko je taj onda? U svakom slučaju, neko je morao doći, trebao doći radi reforme muslimana, popravanja muslimana. Jer u ovo doba nered se raširio do najviše tačke i također među muslimanima ovaj nered i nesloga su tu. Ako vi mene zovete lažovom, onda su ostavljene samo dvije mogućnosti. Ili predstavite nekog drugog reformatora, jer vrijeme zahtijeva da reformator mora biti prisutan i tu, ili vi negirate Allahova obećanja i kažete da su sva obećanja bila pogrešna. U ovo korumpirano, ishvaljeno vrijeme, da je pogrešno da Allah pošalje nekoga. Onda vi zapravo to govorite. I kaže, radi zaštite religije sigurno postoji potreba i neki govore kao nema potrebe za zaštitu religije. To je velika kleveta. I on kaže i daje primjer kad neko ima baštu ili zgradu, zar onda nije njegova odgovornost i zar nije da njegova bašta i kuća trebaju biti zaštićeni od ruku protivnika o bašti. Ljudi stavljaju ogradu oko bašte da to zaštiti, da zaštite kuću od vatre također. Postoje određena sredstva i načini i također da se zaštiti od struje i drugih stvari, postavljaju ili ograde ili određene druge stvari. Ovo je sve urađeno u skladu sa to prirodom. Zar onda nije na Allahu dželešanu da zaštiti svoju religiju? I u vrijeme svake kušnje on je zaštitio svoju religiju i sada je postoji potreba i rekao je upravo je ovo razlog zašto je on mene poslao. Da, ova stvar može biti sumnjiva i ljudi mogu da sumnjaju da stanje i uvjeti nisu bili takve prirode, da je situacija bila takva i da nije bila potreba, onda oni bi mogli reći da Allah dželešanu neuzubillah nije rekao istinu. Međutim, ono što je on rekao, milioni knjiga su napisani protiv islama. Vi ne možete ni izbrojati liflete koji svaki dan, svake sedmice su štampani, kršćanski misionari štampaju i sve ove optužbe su stavljene zajedno, okupljene zajedno. Oni koji govori protiv islama, kršćani i oni koji spominju o ženama časnog poslanika. Dakle, sobe se mogu napuniti tom literaturom. Kad bi stavili zajedno i uduženo jedno pro drugog, to bi bilo nekoliko milja. Oni kažu, jedan imam koji je bio musliman, onda je sveštenik i onda je postao kršćanin. Ako je opasnost pisanja njegovo je opasno čak za neke kršćane, kamoli za muslimane, samo njegovo razmišljanje je strašno. Onda bile su novine neke koje su u to vrijeme štampane, oni su dali mišljenje o tome i rekli su ako Indija po drugi put bude buna, to će biti zbog pisanja i govora ovog čovjeka Nidin neki. I kažu šta je pogrešno sa islamom? Ovo samo mogu reći oni ljudi ili oni ljudi koji se ne brinu uopšte za islam ili oni koji su zatvoreni u mračnu sobi i nemaju pojma šta se događa vani u svijetu. Ako su takvi ljudi tu, onda oni ne brinu se o tome, ne i briga. Međutim, oni ljudi koji imaju svjetlo u svom srcu i oni koji vole islam i koji su vezani za islam, oni su u potpunosti upoznati o situaciji trenutno i moraju priznati da ovo vrijeme je sigurno bilo vrijeme potrebe za imamom. I u pogledu argumenta, u pogledu dolaska o imama, jedan argument koji je on rekao i spomenuo je, on je spomenuo jako mnogo stvari i rekao jedan veliki jedan dokaz, ja ću predstaviti neke od njih. To je obećanje o
o hilafetu, osnivanju hilafeta u sure Nur, Allah dželešanu kaže da Allah je obećao onim ljudima koji vjeruju i čine dobra djela, da će među njima Allah osnovati hilafet, oni koji vjeruju Allah i čini dobra djela. I on kaže u ovom ajetu, u skladu sa obećanjem, znači da će halife biti uzdignute od potomaka časnog poslanika i da će biti kao po primjeru poslanika. I kaže i sad je Huzu proučio taj ajet i kaže on će biti slični Hazreti Musa i pretkazanji u Bibliji. Tamo je spomenuta zajednica, tako riječ kamal, čini mi se, je slično u suri Nule, također upotrebljena riječ kamal, slično tome. To znači da će biti sličnost između poretka Musa alejselama i poretka časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I poredak Musa se završio Hazreti Isaom, dolaskom njegovim, i on je došao u 14. stoljeću poslije Musa, i u skladu sa ovom sličnošću neophodno je da vjerujemo da halif slične prirode treba da dođe u isto vrijeme u poretku časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovom zakonu. I on mora biti sljedbenik časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ako postoji drugi dokazi nisu predstavljeni, ta stvar je toliko jasna da je neophodno da u 14. stoljeću mora biti, da dođe neko kao što je došao Isa u 14. stoljeću. Ovo je slično kao s poretkom Musa. Allah nije samo potpomogao ovu sličnost, nego je također osnovao i utemeljio da jedan neko ko je sličan Muhammed alejhi selam je najveći od svih poslanika i da poslije njega dođe tako neko kao što je došao Isa poslije Musa alejhi selam. On nije nikad donio nikakav zakon, slično tome kao što Isa alejhi selam nije donio nikakav novi zakon, tako Mesija Muhammed alejhi selam nije donio nikakav novu knjigu, on je samo došao da dokaže istinitog islama i da potpuni njegovo učenje. Ovo je znači da upotpuni širenje učenja islama. Objašnjavajući ovu stvar i šta je značenje toga, u pogledu toga treba da zapamtite da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svi blagoslovi i blagodati su došli do najviše tačke u to vrijeme. Jedno je usavršavanje njegovog učenja, a drugo je usavršenje njegovog širenja ove upute ljudima. Jedno je da je uputa bila u svakom pogledu upotpunjena, a drugo širenje te upute i propagiranje da također bude u potpunosti urađeno u cjelini. I savršenstvo je obavljeno, učinjeno savršeno dolaskom časnog poslanika, a savršenstvo propovijedanja tog učenja je obavio obećanim Mesija alejhi selam. I drugi dolazak časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad je obećan Mesija trebao da dođe, to je bilo povezano sa vremenom zato što je propovijedanje obavljeno do maksimuma. Jer u suri Džuma, u suri Al-Džuma, gdje Allah dželešanu spomenuo, pozivajući se na drugi narod koji će doći, čini vrlo jasnim da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao da je spomenut drugi dolazak časnog poslanika, i to je dolazak koji se dogodi u ovo vrijeme. U ovo vrijeme, ovo je period potpunog propagiranja učenja islama. To je mišljeno kao drugim dolaskom časnog poslanika. Sad imamo štamparije i mnoge nove stvari kao što je pošta, elektronski sistemi, željeznice, brodovi, vozovi i publikacije. Tako da je, zahvaljujući svemu tome, cijeli svijet postao kao jedan veliki grad. Sve više i više socijalnih društvenih medija kao internet i ostalo, i ljudi su postali kao jedno. Svi ovi napreci zapravo su napreci časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer kroz ove izume
je provedeno u potpunosti prenošenje njegove poruke Islama. Onda, druga sličnost između Mesije Musa i Mesije Muhameda je, kao što je Isa a.s. rekao, ja sam došao da upotpunim Tevrat. Jedan od mojih poslova je da širim ovo učenje. I osim toga, u vrijeme Hazreti Isa, nesreće koje su se dogodile u to vrijeme, ista stvar se događa sada u ovo vrijeme. I stanje Jevreja je bilo iskvareno i korumpirano. Slično tome je situacija i muslimana. I spomenuto je da su oni napustili slijeđenje učenja iz Tevrata i oni su isticali spominjanje drugih knjiga, Tamuda i ostali. Slična je situacija muslimana. Oni su napustili časni Kur'an i umjesto toga slijede neke tradicije u islamu. I kažu, osim toga, još je druga stvar koja upotpunjuje ovu tačku sličnosti, još je jedna stvar u tome, a to je da je Hazret Isa isticao moralno učenje i on je došao da reformiše, popravi duhovno stanje i moral. Ovo je tako običan Mesija spomenuo da će on raširiti istinsko islamsko učenje i da je ljepota Islama, da će on širiti ljepotu Islama i da će to utemeljiti praktičnim učenjem i da će odbaciti optužbe da se Islam širio sabljom. Ova kritika će biti potpuno negirana u vrijeme obećanog Mesije al-Islama. I ljudi će reći, on će utemeljiti istinitost da se Islam širio ljubavlju nakon u vrijeme obećanog Mesija al-Islama. Ove optužbe će biti pobijene. I on će utemeljiti istinitost Islama kroz ljubav i naklonost. I on će utemeljiti u ovo vrijeme napretka da Islam zbog svojih predlijepih učenja i blagoslova je vrlo djelotvorno učenje, pobožno učenje i slično tome, kao što je bio dobar svako vrijeme i dobar je za svako vrijeme. To je najbolje učenje za svako vrijeme. Zato je časni poslanik dao predskazanje Mesiji koji je trebao da učini, također rekao, on će odgoditi ratove. Kad sve ove argumente stavite zajedno, onda recite, zar ne postoji potreba da neko od Boga dođe? Kad prihvatite ovu stvar, da muđadid trebao je doći svakog novog stoljeća, on je morao doći na početku ovog stoljeća. Onda, sličnost između Hazreti Musa i Isa, onda je neophodno bilo da muđadid reformator ovog 14. stoljeća bude obećani Mesija. Jer ovo je 14. stoljeća, on je rekao i napisao je i rekao je, ako mene poričete i negirate, ako kažete nešto protiv mene, onda vi zapravo negirate Allaha i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Moje poricanje nije poricanje mene, to je poricanje Allaha i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer onaj ko mene odbijanje mene, on proglašava da je Allah dželešanu nije istinit i ne govori istinu. I ovo vanjski nered je otišao do krajnje mjere. Uprkos obećanja Allahovog kad je rekao Allah nije poslao nikoga da pomogne ovim ljudima. Dok mi vjerujemo u ovo vrijeme da Allah dželešanuhu o halifatu da će Allah poslati nekoga radi reforme i popravljanja ljudi, kao što je postao reformatora da reformiše mu ustav narod. Međutim, ljudi kažu nema nikakvog halife umeta. Ne samo to, oni negiraju ovu stvar da časni Kur'an koji proglašava časnog poslanika da je sličan Musa, ali samo da je to pogrešno. Oni onda to prihvataju, Bože sačuvaj. Da je to tako. Jer maksimalna sličnost ovog poretka neophodna je da u 14. stoljeću zato iz ovog umeta bude poslan i rođen Mesija reformator. I kao što je došao reformator u Musavom poretku, oni onda također moraju ti ljudi negirati ovaj ajet časnog Kur'ana u kojem
je data informacija, obavijest o drugom dolasku drugom dolasku poslanika u formi Mesije. Sada zamislite i razmislite o tome, je li poricanje mene neka laka stvar. Ja ne kažem za sebe, ja kažem, ja se kunem imenom Allahovim, da onaj koji mene napusti i negira me, možda on to ne kaže svojim jezikom, međutim praktično ako on negira to, onda on negira časnog Kur'ana i on negira Allah. I kaže, poricanje mene nije poricanje mene, ovo je zapravo poricanje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I prije nego što bude osoba hrabra da mene porekne, treba da dobro razmisli i treba da uzme u obzir koga on poriče. Dalje on objasnio ovu stvar obične misije i kaže, kroz poricanje njega, oni zapravo negiraju časnog poslanika i kaže, časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, zašto je onda oni njega negiraju? To je na taj način da časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, on je dao obećanje da u svakom stoljeću će doći reformator u svakom stoljeću. I onda oni to otkazuju, odbacuju to, ono što je časni poslanik rekao. Ono što je on rekao, da u vrijeme kršćanskih kušnji obećani Mesija će doći, jer postoji kušnja, jer taj obećani reformator nije došao. Dakle, treba osoba da vjeruje u sve ove stvari i onda praktični, zar onda on, da se upita je on taj koji negira časno poslanika. On kaže, ja otvoreno kažem, poricanje mene nije lahka stvar, jednostavna stvar. Prije nego što me nazovete nevjernikom, onda vi sami postajete nevjernik, kafir. Prvo, ti ljudi moraju priznati svoju vlastitu poniženje i sramotu. I onda oni napuštaju, sami oni napuštaju onda Kur'an i hadis. I ja sam potpomagač časnog Kur'ana i časnog poslanika. Ja nisam zalutao, ja sam Mehdi ispravan i upućen. I ja sam taj koji predstavlja ovo obećanje i predskazanje. Šta god ja kažem, Allah je meni rekao da je to istina. Ja sam taj koji u časnog poslanika i Allaha. Za takvu osobu koja u to vjeruje, ovaj argument je dovoljan da kad čuje to od mene treba da ušuti. Onaj koji je drzak i hrabar, Allah će ih podučiti. Allah će povesti brigu, računa o njima i postupiti prema njima. I u pogledu dolaska obećanog Mesije, neki znakovi u pogledu toga, on kaže, činjenica je, obećan Mesija kaže, da ova željeznica je znak obećanog Mesije. I spomenuto je u časnom Kur'anu, to jest u prevodu, kad 10 mjeseci trudna kamila bude bez upotrebe, bez koristi i postane beskorisna. Ovaj drugi dio izraza se odnosi na željeznicu. Onda je njihova odgovornost, dužno treba da nam kaže zašto je ova kamila napuštena. Zašto se kaže da je napuštena, da će to pretkazanje i da će onda zbog željeznice putovanje postati lakše. I jako je mnogo znakova da ljudi bježe od ovih argumenata i dokaza. I zar se nisu dogodili pomreži sunca i mjeseca na način kako je to spomenuto? I od stvaranja čovjeka ovakva sredstva komunikacije su bila izumljena kakva nikada prije nisu postojala. Sve ove stvari su tvrde da obećani Mesija došao. Ako ne vjeruju u one, onda treba da tragaju za drugim Mesijom i treba da iznađu, jer svi znakovi koji su spomenuti bili, svi su se već ispunili. Ako hoćete da provjerite tvrdnju Mesije je li istinita, onda argumenti uzmite i u obzir argumente koji su dati i na pobožan način i pokoran način. Uzmite u obzir razmatranje ove argumente i razumite ih. Međutim, ako ste tvrdoglavi, onda nećete biti u stanju da vidite to. I časni Kur'an vam neće dati nikakvu uputu. Po istom sistemu poslanika vi provjerite ovaj poredak. S jednostavnim zamišljanjem svojim i nekim idejama nećete riješiti ovu stvar. Ja
predstavljam svoju tvrdnju na principu poslanstva, kao i onda razlog da po istom principu vi ne cijenite moje argumente. Oni ljudi koji mene pažljivo slušaju, oni će se okoristiti od toga, oni će vjerovati u to. Međutim, oni koji imaju zlobu i neprijateljstvo u svom srcu, moj govor im uopšte neće pomoći. Njihov primjer je kao primjer osobe koja je slijepa u jedno oko i vide dvije stvari, kakav god je argument dat, oni ne vide to i ne prihvataju, a ako ili ima problem, onda vidi. Slično tome je kao osoba koja je slijepa, iako je sluga nečiji, i onda gospodar njegov ako kaže idi u sobu i donesi ogledalo otamo, on je rekao unutra su dva ogledala koji treba da donese. Gospodar je rekao ne, tamo je samo jedno ogledalo, nisu dva. Međutim, osoba koja je slijepa na jedno oko kaže sam li ja u krivom? Onda je gospodar rekao dobro, idi tamo i razbi jedno. Onda on uviđa da je to njegova greška jer zapravo jeste samo jedno ogledalo. I on kaže ovi slijepi ljudi, moji protivnici, koji je odgovor ovim ljudima? Ukratko, mi vidimo da ovi ljudi ako nešto predstave, iznesu, to je skup hadisa gdje elementi su da sve ove stvari trebaju biti prihvaćene tako. Pravo je svačije ko traga za istinom da vjeruje. I mi predstavljamo stvari koje su poslanici predstavili, i činjenice i navode koje navodimo. Uz to potreba koja traži reformatorovo doba, mi predstavljamo sve ove stvari. I onda ovi znakovi koje je Allah dželešanu pokazao preko mene. Ja sam pripremio i spomenuo 150 znakova i svjedočenje. Milioni ljudi su svjedoci tome iz jednog ili drugog ugla. Oni predstavljaju beskorisne stvari. To nije način i put bogobojaznih ljudi. I časni poslanik se nam je spomenuo da onaj koji je obećan, on će doći kao sudac. Prihvatite njegovu odluku. Međutim, oni ljudi koji ne žele da vjeruju, oni uvijek predstavljaju apsurd, besmislene one optužbe. I on kaže, Allah dželešanu sa svojim obećanjem, da će moćnim znakovima utemeljiti moju istinitost. A ja sam siguran da sam ja rekao istinu, onda bi Allah dželešanu mene uništio. Međutim, sve što ja radim je po Allahovim nalozima. Ja sam došao od Boga. Poricanje mene je poricanje Allaha. I Allah dželešanu će utemeljiti moju istinu, tvrditi moju istinitost. U pogledu tvrdoglavosti hođa, kao u vrijeme običnog Mesija alejhi selam, on je spomenuo i kaže, oni ne iznose čvrste argumente. I ista je situacija i danas u ovo vrijeme. Objašnjavajući dalje ovu stvar, u pogledu znakova, on kaže, prije svega, časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u skladu sa predskazanjem časnog Kur'ana i Biblije, on je bio sličan sa Hazreti Musaom. I neophodno je bilo, kao što je spomenuto, kao što je bila serija reformatora poslije njega, slično tome je bio sistem hilafeta poslije njega. Da nije bilo drugog argumenta, ova sličnost po prirodi zahtjeva da mora biti poredak nalik tome. Slično tome u ajetu Istihlaf Allah je obećao da će utemeljiti hilafet. I on treba da bude isključen hilafetom prije toga, kao što je Allah spomenuo. I u skladu sa ovim obećanjem Istihlaf, neophodno je bilo da, kao što je poredak Musao, konačni halifa bude Mesija. Zbog toga, slično tome, poredku časnog poslanika, isto tako će biti sistem halifa koji će doći. Isto tako, Allah je rekao, vaš imam će biti od vas. I rekao je na dolasku svakog stoljeća bit će poslan reformator. Sada
je reformator ovog stoljeća također poslanik. Koji je posao reformatora? Je da reformiše, popravi religiju, vjeru. I ovaj nered koji vidimo ovih dana, koji svuda vidimo, njegov posao je da to popravi, da reformiše. Da ovaj nered je sada do najviše tačke došao i neophodno je da reformator ovog stoljeća je taj koji je trebao da slomi krst, to znači obećani Mesija alejhi selam, to je bila njegova zadaća. I 5. stvar je sličnost Hatemu Holefa, da zadnji reformator u poretku časnog poslanika je morao doći u 14. stoljeću i 6. tačka je da drugi pokazatelji koji su spomenuti za obećani Mesija alejhi selam, mnogi od njih su ispunjeni, kao što je pomračenje sunca i mjeseca, što se dogodilo 2 puta u zapadnoj i istočnoj hemisferi. Zatim ljudi su zaustavljeni da ne idu, zabranjen im odlazak na hadž nekim ljudima. Zatim pojavila se kuga, zatim dolazak izumljenja vozova, napuštanje kamile i 7. tačka je da iz dove u suri Al-Fatiha također dokazuje da će reformator biti iz ovog ummeta. Stotine argumenata tu da onaj koji je trebao doći mora biti iz ovog ummeta i ovo je vrijeme. I pod zakon kojim se Allahom da onaj koji je trebao doći sam ja, obično se ja kaže, i Allah je utemeljio ovaj sistem na temelju poslanstva i svako ko dođe može od mene čuti argumente koje sam ja iznio. Pogledajte na to, meni je jako žao kad pogledam na stanje svojih protivnika, da one stvari koje oni sami iznose i predstavljaju kad bude to ispunjeno, koji oni traže dokaz, kad bude to ispunjeno, oni onda to negiraju. Na primjer, pomračenje sunca i mjeseca. U pogledu ovoga, oni kažu ovo nije ispravno onda kad se to dogodilo. Neko treba da pita ove ljude. Allah je praktično dokazuje istinitost ovoga. Kako onda to može biti pogrešno? On kaže, žalosna je stvar i loša stvar, da ovi ljudi nemaju nikakve srama da tako govore. Činjeći tako, oni ne negiraju već Mesija alejhi selam, oni zapravo negiraju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer Allah dželle šanuhu nije dao samo jedno pomračenje sunca i mjeseca, jedan dokaz, nego 1000 dokaza. A onaj ko ne vjeruje, nema za njega nikakve razlike to. Allah dželle šanuhu je pokazao toliko znakova, međutim ovi ljudi su postali slijepi u svom suprotstavljanju i oni odbijaju predskazanje koje je iznio onaj koji je bio najumiljeniji, to je časni poslanik. Ovo je znak istinitosti našeg učitelja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I on kaže ovaj hadis koji vi smatrate sumnjivim, praktično Allah dželle šanuhu je učinio to nečim vrlo jasnim. Sada odbiti to je visina bezvjernosti. I učenjaci hadisa također su spomenuli o tome. Neki ljudi kažu, onaj ko je prenio ovaj hadis nije pouzdan ili tako nešto. Neki ljudi kažu da imaju neku rezervu u pogledu toga. Međutim, učenjaci hadisa su utvrdili ovaj princip da ako jedan hadis slab ili može izgleda slab, međutim stvar koja je spomenuta u njemu, ako se praktično dogodi, onda taj hadis mora smatrati istinit. Na bazi toga, ko može reći da ovaj hadis nije ispravan ili nije pouzdan? Zato zapamtite da onaj koji dođe od Boga, za njega mora biti utemeljeni i budu utemeljeni istinski dokazi. Allah dželle šanuhu je dao dokaze koje intelekt ne može predstaviti bez primjera i evidencija ne može biti utemeljena. Zato intelektualni razlozi su tu skupa s tim i primjeri su također, imaju intelektualni primjer. I oni su dostupni u ovom slučaju. I najviše od toga Allahova pomoć je tu. Ako neko ima sumnju, treba doći predame, obično se kaže, i o ovim stvarima, o poslanstvu, može zahtijevati dokazom o istinitosti da sam ja lažan, ja bi pobjegao, međutim ne. Ovo je on prije 90 godina napisao, prije 90 godina on je spomenuo o objavi i rekao, Allah će ti pomoći, da mu je Allah tako rekao.
Prije toga on je imao objavu. Allah će ti pomoći u jako mnogo polja. Dakle, način kako su prethodni poslanici provjeravani, možete to provjeriti. Ja vam tvrdim da sam istinit. Mene je Allah Đelešanu pomogao na jako puno načina. Sve ove stvari ja sam spomenuo ukratko. Zamislite se nad tim i molite Allah Đelešanu. On je moćan, on će otvoriti puteve i njegova pomoć bude data samo onoj osobi koja je istinita. Istinoljubiva, istinita. U pogledu hodža, spomenuto je na nekom skupu i neko je rekao da hodže su prestali održavati hudbe o smrti Hazreti Isa. On je rekao, oni to neće spomenuti. Ostavite u stranu spominjanje Hazreti Isa. Ove hodže su takvi ljudi da za svoju vlastitu korist se suprotstavljaju obećanom Mesiji alejhi selam. I ne samo da oni se suprotstavljaju, nego zapravo prema obećanog Mesiji i vjerovanju Ahmedija džemata, oni iznose potpuno lažne stvari o tome. I jednostavno u srcima muslimana stvaraju neprijateljstvo. Obećani Mesija alejhi selam, on spominje način kako da iznađu ljudi istinu, kako mogu da procijene istinu. On kaže, ako hoćete da iznađete istinu, onda molite Allaha da Allah Đelešanuhu vam učini istinu očitom. I on kaže, ja sam siguran da ako Allah Đelešanuhu da vas oslobodi ljubomore i ako budete molili Allaha za 40 dana postaće vam istina očita ako osoba istinski traži uputu od Allaha. Ali ima jako puno ljudi pod ovim uvjetima, oni traže odluku od Allaha i uputu. Ima ljudi da oni negiraju Allaha, njihova vjera je onda pogrešna. Taj prijatelj Allahu koji je poslan, kojeg je Allah poslao, oni to negiraju. Poricanjem njega i negiranjem njega, oni negiraju Allaha. Na ovaj način cijela vjera potpuno ide, napušta njihovo srce. Da Allah Đelešanu dadne mudrost muslimanima, da ne budu zavedeni izjavom hodža, da koriste vlastiti intelekt i da predano traže uputu od Allaha, da Allah Đelešanu otvori njihova srca i obećana Mesija alejhi selam vjerovanjem u njega da izađu iz ovog stanja u kojima se sada muslimanski svijet nalazi. Vrlo je strano stanje u koje su oni sada uhvaćeni. Oni ne nalaze nikakvog puta da iziđu, način da iziđu iz toga. U Pakistanu sve više i više nove organizacije. Lebeke ja Resulullah, to je nova organizacija. I oni su izašli na proteste. Zatim Islamabad i Lahoru. Onda je još jedna vrsta nekog protesta tamo. Oni su opkolili Islamabad. Niko ne može zaustaviti ove ljude. Labeka i Jarisla, ta organizacija. Mi smo zapravo ljudi koji mogu reći da jedini mi slušamo šta je časni poslanik rekao i kad moj Mesija kaže, onda vjerujte u njega i spaste islam. To je to što znači Lebek. Meni bi bilo drago da bi ljudi ovo razumiju. Umjesto da jednostavno uzvikuju slogane Lebeka ja Resulullah, umjesto da to govore, da im Allah dadne mudrost, da zaista to shvate ljudima u Pakistanu i svim zemljama, da Allah Đelešanu spasi svih kušnji i teškoće i da ima posebnu milost prema muslimanima, jer stanje koje su trenutno muslimani i planiranje koje je napravljeno protiv muslimana je strašno. Ako oni to ne razumiju, da Allah Đelešanu onda zaštiti muslimana od posljedica toga.
الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر